nakon neugodnog poraza u Tuzli, dobro nam je došla ova pauza, da se malo vratimo na pravi put. Mada smo imali 5 repstivaca koji su bili odsutni, ali sve u svemu, sve ide svojim tokom. Počinje, faktički možemo da kažemo da počinje liga od ovog momenta, jer sad kreće borba za Evropu, za prvo mjesto, za završnica kupa. Utakmica će biti izuzetno zahtjevna, jer je Radnik ekipa, možemo je nazvati slobodno gostujuća, koja izuzetno dobro igra na gostujućem terenu. Međutim, i mi smo u ovome, ja govorim za ovaj period od kad smo mi u klubu, mi imamo izuzetno povoljan skor kad su domaći utakmice u pitanju. Tako da, ja se nadam jednoj pobjedi, jednom pozitivnom rezultatu, dobroj igri i da ćemo započeti ovaj play-off sa nova 3 boda koja će nam dati pravi put, prave smjernice za nastavak prvenstva. Sad u ovom play-offu svaka utakmica, ajmo reći, derbi, jer je ostalo 6 najboljih ekipa tu. Pa Radnik je sigurno kvalitetna ekipa, što pokazuje u zadnjih par godina da su stalno u vrhu bosansko-hercegovačkog futbala. I mislim da ako pokažemo zalaganje i htjenje kao u prijašnjim utakmicama, mislim da ne bi trebali imati problema. Igramo na domaćem terenu i mislim da bi trebali pobijediti.